U našem gradu danas oblačno vreme sa snegom. Jutarnja temperatura iznosila je minus 3 stepena, tokom dana do 1. Slab severoistočni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je malo povišen i iznosi 1005 milibara. Sutra vreme slično današnjem, oblačno sa snegom. Jutarnja temperatura iznosit će minus 2 stepena, tokom dana do 2. Slab zapadni vetar duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen 1009 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo podsjećaju vinogradare koji to još nisu učinili da što pre obave rezidbu, a nakon toga krenu u popravku potpore u svojim zasadima. Ono što je aktualnom trenutku, to je završetak rezidbe i popravka potpore. Znači, rezidba koja je morala već da bude završena, ali ko nije stigao sad, bukvalno užurbano završava. I čim je završena rezidba, znači ide popravka potpore stubova koji su se jednostavno rasklimatali zbog opterećenja zelenom masom, zbog udara vetra, zbog prinosa koji se nalazi u žicama. Znači da se učvrste stubovi, da se zategnu žice i kada se to sve završi, onda praktično pristupamo sledećoj operaciji, a to je vezivanje stabala, lukova i ostalo. Pred nama je period oblačnog i hladnog vremena sa snegom, koji će povremeno padati do četvrtka, kada se očekuje prestanak padavina. Jutarnje i dnevne temperature u narednih 5 dana bit će i do 10 stepeni ispod proseka za drugu dekadu marta u Novom Sadu. Tako će najniža dnevna temperatura biti izmerena u sredu minus 1 stepen, a najviša u nedelju 5 stepeni. Zbog uticaja ciklona iznad našeg područja zadržava se nepovoljna biometeorološka situacija za hronično obolele osobe. Naročito oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Od meteoropatskih reakcija se mogu javiti bolovi u mišićima, glavobolja i nervoza. Preporučuje se adekvatno odevanje.